Istorijski dan za našu zemlju. Bosna i Hercegovina predala aplikaciju za članstvo u Evropskoj uniji. Značajan događaj, ali nema mjesta euforiji. O značaju zahtjeva za članstvo u Evropskoj uniji te o daljim koracima koji su pred Bosnom i Hercegovinom u Dnevniku 3 razgovaramo sa Edinom Dilberovićem, direktorom Direkcije za evropske integracije Bosne i Hercegovine. Ukrajina zabranila prolaz ruskim kamionima preko svoje teritorije. Dobro večer, poštovani gledalci. Bosna i Hercegovina je predala aplikaciju za članstvo u Evropskoj uniji. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović predao je u Briselu u ime Bosne i Hercegovine zahtjev za članstvo u Evropskoj uniji. Do predaje aplikacije došlo je samo nekoliko dana, nakon što su BH vlasti otklonile posljednju prepreku, odnosno usvojile mehanizam koordinacije. Let me say also from my side again how important this moment is for the people of Bosnia and Hercegovina, for your people, for the young generation, also for the older generation, for everybody. This is the beginning of an important journey, and I think it's the time actually that we go to work. And Mr. President, I think you have an application letter for us. So maybe we should move forward on this to make this journey a good beginning and to move forward. Thank you very much. I think we're going to do it like this. And congratulations. Thank you. It's a wonderful moment. And I'm looking forward to our cooperation. Yes, we do. Thank you. Govoreći u Dnevniku 2 federalne televizije, Dragan Čović još jednom je naglasio da je pred Bosnom i Hercegovinom veliki posao, ali kako je uvjeren da ćemo uskoro dobiti pozitivno mišljenje i krenuti prema kandidatskom statusu. Naglasili ste da je neophodno riješiti dva strateška cilja, to su NATO savez i Evropska unija. Imaju li dovoljno snage političke strukture u našoj zemlji da to i realizuju u dogledno vrijeme? Pa što se tiče Evropske unije, praktično smo pokazali da imamo. U sva iskušenja koja su nas pratila, evo do zadnjeg dana, ja sam uvjeren da ćemo mi u narednih 4 do 5 mjeseci dobiti pozitivno mišljenje od Evropske unije i onu grupu pitanja za koju se već danas trebamo pripremati. Ja sam uvjeren da ćemo mi naredne godine imati kandidatski status. To je put u kojem jednostavno mi nemamo izbora. Mi moramo prihvatiti standarde demokratskog svijeta kojeg se želimo priključiti i to je poruka svim mojim kolegama koji danas možda misle i malo drugačije o ovome što radimo. Zajedno možemo puno, ovo su strateška pitanja i oko njih ne bi smjelo biti kompromisa i neslaganja. Da li su, gospodine Čoviću, potezi BH političkih lidera dovoljno usmjereni ka Evropskoj uniji? Pa ja sam siguran da jesu. Ponekad stidljivo. Neko više daje značaja tom evropskom putu. Neki su još uvijek vjerovali da je to samo gola priča. Jer ja se sjećam kad smo prije godinu dana primili gospođu Mogherini u Sarajevu, napravili jedan master plan naših aktivnosti, evo sad ga ostvarujemo. Tako da sam ja uvjeren da mi jesmo za to spremni. Ali ću moliti vas, evo i te medija, da jednostavno stvaramo jedan evropski ambijent. Tako da se naša vanjska politika do kraja uklopi u politiku tog demokratskog svijeta bez kojeg mi ne možemo. Mi se ne možemo izolirati i zatvoriti. Gospodine Čoviću, mi imamo komplikovano uređenje države. Smatrate li da će svi nivoi vlasti uraditi svoj dio posla? Morat će. Jednostavno, ovako dalje ne možemo. To je suština. Prekomplicirani smo, to je točno. Da bi se oslobodili te komplicirane strukture na 5 razina vlasti, moramo ići jednim redom. Evo, mi smo se opredijelili da paralelno radimo ovaj europski put, odnosno euroatlantski put s jedne strane. S druge strane, vidjet ćete ovih dana, intenzivno ćemo razgovarati o izbornom zakonodavstvu,
kako bi stvorili pretpostavke za sve naredne izbore da budu u jednoj potpuno drugačijoj atmosferi od onih dosadašnjih koji su više ličili na neke obračune političke. I s treće strane, ja sam uvjeren da su ekonomska pitanja ona koja treba i dominirati. Sklad ova tri pitanja mora biti naša preokupacija u naredne tri godine i to će morati razumjeti i ljudi na razini Bosne i Hercegovine, entiteta, na razini županija, pa čak i općina koji danas možda nisu uključeni u procese. Naravno, taj put je dug, težak, mi smo ga izabrali i povratka nazad nema. Gospodine Čoviću, hvala vam što ste govorili za Dnevnik federalne televizije. Hvala i vama. U nastavku pogledajmo šta kažu evropski lideri o podnošenju aplikacije za članstvo naše zemlje. Predavanje aplikacije za članstvo u Europskoj uniji važan je dan za Bosnu i Hercegovinu, ali istodobno to je i tek početak dugog i teškog posla koji je pred našom zemljom na putu ka punopravnom članstvu u Europskoj uniji. Uradili ste mnogo posla da biste predali kredibilnu aplikaciju. Ovo je urađeno, ali to je početak jednog dugog putovanja i treba da budete svjesni da članstvo nije moguće u nekoliko mjeseci, možda ni nekoliko godina. Današnji dan od posebnog je značaja za građane Bosne i Hercegovine, ističu europski dužnosnici. Zato je sada neophodno nastaviti pozitivan zamah kako bi bile provedene reforme na koje se naša zemlja obvezala, upravo za dobrobit građana. Svi ćemo se uvijek sjećati energije i očekivanja ljudi vaše zemlje i ja mislim da smo napravili pravi izbor. Mislim da je ovo dobra vijest ne samo za Bosnu i Hercegovinu, već i za cijelu Europu. No najveći je posao sada na BiH vlastima. Slovačka, koja u drugom dijelu godine preuzima predsjedanje Europskom unijom, podržava proces proširenja Unije i prijatelje naše zemlje, rekao je nakon sastanka s Čovićem slovački ministar vanjskih poslova. Vaš domaći zadatak mora u Bosni i Hercegovini da se odradi, ali mi ćemo biti od pomoći ovdje i želeli bismo da bi naše predsjedavanje bilo jedna dobra vest i za evropsku perspektivu Bosne i Hercegovine. O kredibilnosti BiH aplikacije odlučivaće zemlje Europske unije, a ova odluka mora biti donesena uz odobrenje svih 28 zemalja članica. Ako se to dogodi, Bosna i Hercegovina će nakon toga morati ispuniti upitnik od nekoliko tisuća pitanja na koje će morati precizno odgovoriti. Na temelju tih odgovora, Europska komisija će utvrditi da li je Bosna i Hercegovina spremna dobiti status kandidata. U svakom slučaju, podnošenje zahtjeva za članstvo ne znači da će Bosna i Hercegovina uskoro ući u Europsku uniju, već da mora zadovoljiti sve stroge uvjete. Moraju biti provedene mjere definirane reformskom agendom, uspostavljen učinkovit mehanizam koordinacije te prilagođen sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. A taj posao počinje već sutra. Gost Dnevnika 3 je Edin Dilberović, direktor Direkcije za evropske integracije Bosne i Hercegovine. Gospodine Dilberoviću, dobro večer i dobrodošli u Dnevnik. Dobro večer. Evo, dakle, Bosna i Hercegovina danas je predala aplikaciju za članstvo u Europskoj uniji. Mišljenja analitičara i generalno stav javnosti je da Bosna i Hercegovina još uvijek nije spremna za taj korak. Kako je vaše mišljenje? Pa ja mislim da smo mi itekako spremni za taj korak. Najprije zbog ovoga mišljenja analitičara, kako ste rekli, javnost, jedan samo detalj, a to je da o tome da li je aplikacija Bosne i Hercegovine vjerodostojna ili ne, odluku će donijeti isključivo tijela Europske unije. Ne može donijeti ni jedan analitičar, ni jedna nevladina organizacija, niti mediji, niti javnost, već isključivo tijela Europske unije i to je nešto što mi očekujemo da će biti pozitivno. I ja sam uvjeren da je ova aplikacija itekako vjerodostojna, jer barem povijest nas uči da su neke zemlje koje su predavale aplikaciju predavale po puno nižoj stopi vjerodostojnosti od one koje trenutno ima Bosna i Hercegovina. Čović je danas u Briselu izjavio da je članstvo izvjesno 2017. godine. Je li to realno? Pa često volim reći da ne bih volio da se uključujem u predviđanja budućnosti, pogotovo ne u određivanje vremenskih rokova. To ćemo prepustiti političarima, a nama je raditi, jer aplikacija je predana 15. i današnji dan je bio radni, bit će i sutra, i ono što slijedi je nešto po čemu će se određivati i vremenski period ispred nas i vrijeme kada ćemo dobiti odgovore koje očekujemo iz Europske unije. Evo, govorite o tome što slijedi. Možete li nam malo pojasniti što zapravo slijedi nakon ove aplikacije? Čović je izjavio bolne reforme. Pa sve su reforme bolne, tako da će i ove biti, ali... Što one podrazumijevaju? One podrazumijevaju jednostavno aktivnosti ne samo institucija vlasti, ne samo nevladinog sektora, nego svih
svih dijelova društva, od akademika do i vas medija, jer će svak imati neku svoju nišu u ovome procesu europskih integracija, jer proces europskih integracija, kako mu i sama riječ kaže, jeste u stvari proces. Nešto što će trajati i nešto što se neće moći završiti u određenom trenutku onih vremenskih perioda koje mi kao definišemo. Znači, ono što slijedi sada najprije je da će ta aplikacija biti proslijeđena zemljama članicama, odnosno članovima Vijeća Europske unije, koji će od Europske komisije tražiti da ocijeni spremnost Bosne i Hercegovine da dobije kandidatski status, odnosno da li je Bosna i Hercegovina u kojoj mjeri spremna za punopravno članstvo u Europskoj uniji. To se određuje preko jednog dokumenta koji se zove AVI, koji priprema Europska komisija, a on se temelji na par hiljada pitanja koje će Bosna i Hercegovina dobiti iz različitih oblasti i mi trebamo dati odgovore na ta pitanja. Na osnovu tih odgovora Europska komisija će dati svoj stav prema Vijeću Europske unije, koje treba opet zauzeti stav kada je budućnost Bosne i Hercegovine i njenih europskih integracija u pitanju, i mi se nadamo da će biti pozitivan iz prostog razloga jer smo mi, barem kada je taj dio pitanje i odgovori vezan, itekako spremni da damo odgovore na pitanja koja očekujemo. Vratimo se na ove bolne reforme koje je najavio Čović. Šta bi one značile konkretno za građane Bosne i Hercegovine? Pa značile bi sigurno bolji život, jer primjena standarda Europske unije po definiciji jeste bolji život građana. Jer građane može zanimati u određenom trenutku historijski trenutak koji smo svi očekivali, predaje aplikacija. Ono što naše građane posebno zanima jeste na kraju krajeva njihov saldo i njihov životni standard. I te bolne reforme, one podrazumijevaju nešto što se zove bolji životni standard građana u budućnosti, i to u bliskoj budućnosti, jer reforme ne podrazumijevaju samo ono što trenutno gledamo kroz medijski diskurs, a to su ova politička pitanja, pravna pitanja. Istinske reforme su nešto što se događa u sferi ekonomskog, nešto što se događa u sferi socijalnog, nešto što se događa u sferi budžetskog, odnosno javne potrošnje, i to je nešto što će građani itekako osjetiti. Evo, dakle, 28 zemalja mora imati konsenzus za odobrenje aplikacije. Imamo li mi pozitivno razmišljanje svih evropskih zemalja o daljem putu Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji? Imamo. Ja nemam nikakvu... Na čemu se temelji vaš optimizam? Pa čisto iz razgovora koje smo imali sa svim adekvatnim sudionicima u ovome procesu, čisto jer, pa, kao što sam vam i rekao, radi se o procesu, ne radi se samo o školskim zadacima tipa da li ste uradili ili niste nešto u određenom trenutku. Jer samo postojanje političke volje i samo postojanje određenih reformskih radnji u svakom slučaju će odrediti i pitanja vezana za našu budućnost u Evropskoj uniji. S druge strane, Bosna i Hercegovina ovom aplikacijom ulazi u fokus ne samo Evropske unije, već i svake pojedinačno članice Evropske unije kroz pozitivnu priču. Jer mi predajemo aplikaciju za punopravno članstvo s jedne strane, a s druge strane iz Bosne i Hercegovine time i dolazi pozitivna priča, i time iz Bosne i Hercegovine jasno pokazujemo da gdje vidimo svoju budućnost. I nismo više dio nečega što možemo nazvati evropskim problemom, nego više dio nečega što možemo nazvati evropskim rješenjem. Dakle, pred Bosnom i Hercegovinom sigurno predstoji još mnogo posla. Evo, dakle, sutra se otvaraju pregovori o izmjenama sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Dakle, šta se tu može očekivati? Može li Bosna i Hercegovina realno očekivati da može zaštititi prije svega svoju poljoprivrednu proizvodnju? Da vam kažem, kao što ste i rekli, govorimo o pregovorima. I pregovori su proces koji traje i nešto što se neće moći prelomiti preko noći i nešto što se neće pogotovo moći prelomiti preko koljena. Toga smo i svjesni i mi ovdje, a toga su i svjesne naše kolege u Evropskoj uniji. Prema tome, adaptacija sporazuma će doći na dnevni red definitivno, jer je to i naša obaveza, i mi ćemo je ispuniti, ali ispuniti na način kao što je i dogovoreno na zaključcima Vijeća iz decembra 2015. godine, u obostranom interesu, gdje će jedna i druga strana, u ovom slučaju Bosna i Hercegovina i Evropska unija,
zadovoljiti svoje interese, što znači da Bosna i Hercegovina sigurno neće ići grlom u jagode da rješava taj problem na način da uništava svoju privredu. Niti će s druge strane, da budemo vrlo jasni s obzirom na mnoge analitičare koji se javljaju po ovom pitanju, Evropska unija ići ka uništenju bosansko-hercegovačke privrede, pogotovo poljoprivrede, jer na kraju krajeva i kopenhagenški kriteriji podrazumijevaju spremnost zemlje da odgovori konkurentskim izazovima. Prema tome, bez jake poljoprivrede, bez jake industrije Bosna i Hercegovina neće ni moći odgovoriti konkurentskim izazovima, a u tome će joj pomoći Evropska unija. Na koji način? Vrlo jednostavan. Predpristupna pomoć, IPA fondovi, stvaranje državne strategije iz koje preko državnih strategija moći ćemo crpiti novac od kojih će svi nivoji vlasti u Bosni i Hercegovini imati koristi i tako će i doći do poljoprivrednih potrošača, proizvođača. Vrijeme je dakle pred nama pa ćemo vidjeti kako će se dalje situacija razvijati. Gospodine Dilberoviću, hvala vam lijepo što ste bili gost Dnevnika. Zahvaljujem ja vama. U nastavku i komentar predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denisa Zvizića na podnošenje zahtjeva naše zemlje za članstvo u Evropskoj uniji. Na nivou Bosne i Hercegovine mi smo ispunili više od 50% predviđenih mjera iz reformske agende. Upravo onako kako je to bilo u toku protekle 2015. godine, kada smo svakim danom u svakom smislu postojali sve bolji, organiziraniji i sposobniji da odgovorimo na izazove današnjeg vremena. Tako će i posle predaje aplikacije, svjesni činjenice da nas očekuje dosta ozbiljan, naporan posao, pogotovo u svjetlu provođenja reformi, Bosna i Hercegovina sigurno postajati mnogo ljepše, mnogo prihvatljivije i mnogo kvalitetnije mjesto za život. Reakcije BH političara na predatu aplikaciju za članstvo u Evropskoj uniji. Pozicija i opozicija smatraju isto. Vidljiv je napredak, ali i predstoji provođenje preuzetih reformi. Ulazak u predvorje Evropske unije predstavlja historijski dan za Bosnu i Hercegovinu i sve njene narode, poručuju iz SBB-a. Ističu predaje aplikacije za članstvo u Evropsku uniju rezultat je vidljivog napretka naše zemlje, ali i evropskog opredjeljenja vladajuće koalicije. Pred nama je veliki posao, veliki rad i ja želim da narodu Bosne i Hercegovine čestitam na ovoj aplikaciji, jer smatram da je to jedan od pozitivnih znakova. Čestitke stižu i iz opozicije. Ističu da niko nema pravo ometati napredak Bosne i Hercegovine na evropskom putu koji nema alternativu. Od vladajućih stranaka opozicija sada očekuje konkretne poteze na rješavanju prioritetnih pitanja. Mi kao opozicija svakako ćemo dati svoj doprinos. Ja samo očekujem da oni koji su zaista predali aplikaciju pokažu ozbiljnost u realizaciji obaveza koje trebamo ispunjavati. Nadam se da neće dugo ostati u ladicama, da ćemo mi koji se bavimo politikom u Bosni i Hercegovini odgovorno prema Evropskoj uniji izvršavati svoje obveze koje smo već podavno preuzeli. Pozitivne reakcije i iz RS-a. Predsjednik RS-a Milorad Dodik predaju aplikacije vidi kao napredak, ali ističe da na budućem evropskom putu Bosne i Hercegovine ne smije biti pokušaja manipulacije kakvi su do sada postojali. Dodaje i da je pred našom zemljom dug put do konačnog dobijanja kandidatskog statusa. Povodom historijskog dana za Bosnu i Hercegovinu i sve njene narode i građane zbog predaje zahtjeva Bosne i Hercegovine za članstvo u Evropskoj uniji, u Mostaru je večeras priređen veliki vatromet na brdu Hum iznad Mostara. Već sam to radio. Nastavku i ostale vijesti, sud Bosne i Hercegovine potvrdio je u cijelosti optužnicu protiv Fahrudina Radončića, Bakira Daudbašića, Zijeda Hadžijahića i Bilsene Šahman. Optužene se tereti da su bili pripadnici organizovane grupe koju je organizovao i kojom je rukovodio Fahrudin Radončić.
Već sutra će se Fahrudin Radončić, lider SBB-a i njegovi saradnici Bakir Daudbašić, Bilsena Šahman i Zijad Hadžijahić pred sudom Bosne i Hercegovine izjasniti da li su krivi po tačkama optužnice. Na teret im se stavlja da su bili pripadnici organizovane grupe ljudi koju je organizovao i kojom je rukovodio Fahrudin Radončić, te da su svojim djelovanjem, međusobnim dogovaranjem i međusobno povezanim radnjama u periodu od 14. decembra 2015. do 12. januara ove godine počinili sljedeća krivična djela. Fahrudin Radončić, Bakir Daudbašić i Zijad Hadžijahić, krivična djela udruživanja radi činjenja krivičnih djela, ometanje rada pravosuđa i davanje nagrade ili drugog oblika koristi za trgovinu utjecajem. Bilsena Šahman, krivično djelo udruživanja radi činjenja krivičnih djela i ometanja rada pravosuđa. Branilac Fahrudina Radončića Asim Crnalić potvrdio je da je od suda Bosne i Hercegovine primio potvrđenu optužnicu, te prijedlog tužilaštva Bosne i Hercegovine za produženje pritvora Radončiću na koji će uložiti prigovor. Obrani je ostavljen vrlo kratak rok za spremanje odgovora na prijedlog za određivanje pritvora i to ćemo prigovoriti na početku ročište za izvršenje od krivnje. U toku suđenja Radončiću i ostalima, tužilaštvo Bosne i Hercegovine će saslušati 27 svjedoka, koristiti nalaze 4 vještaka struke, te priložiti više od 160 materijalnih dokaza. Podsjećamo, Bakir Daudbašić i Bilsena Šahman pušteni su na slobodu uz određivanje kućnog pritvora i oduzimanje ličnih dokumenata. Zijad Hadžijahić je ubrzo nakon podizanja optužnice otpušten iz ambasade SAD-a u BiH, dok je Fahrudin Radončić još u pritvoru. Vijesti iz svijeta, najmanje 50 osoba, među kojima su i djeca, ubijeno je u raketnim napadima na najmanje 5 zdravstvenih ustanova i 2 škole na sjeveru Sirije. Generalni sekretar UN-a Ban Ki-moon ocjenjuje napade kao očigledno kršenje međunarodnog prava, ne navodeći ko je odgovoran za njih. Predstavnici sirijske opozicione observatorije za ljudska prava tokom dana su naveli da je napad vjerovatno izvela ruska avijacija. Istovremeno, sirijski ambasador u Moskvi izjavio je da je zračne napade na bolnicu u Siriju, koju vode Ljekari bez granica, izvelo američko ratno zrakoplovstvo. Ukrajinska vlada je zabranila saobraćaj ruskim kamionima na teritoriji Ukrajine, saopćeno je iz Kijeva. Premijer Rusije Dmitri Medvedev tu odluku je ocijenio kao sramnu, dok iz Kremlja najavljuju adekvatne mjere kao odgovor. Ukrajina je uvela zabranu prolaska ruskim kamionima preko svoje teritorije i tako otežala prijevoz robe cestovnim putem između Rusije i Evropske unije, što je, kako se ocjenjuje, nova epizoda o ekonomskom ratu Moskve i Kijeva. To je sramno. To je kršenje međunarodnog prava u oblasti transporta. Mi bismo trebali odgovoriti na odgovarajući način. Prošle sedmice su ukrajinski nacionalistički aktivisti blokirali ruske kamione na zapadu Ukrajine duž granice sa Bjelorusijom i zapadnim zemljama. Za sada je blokirano oko 100 kamiona. To je učinjeno uz korištenje oružja. Ruski vozači su u opasnosti. Neki banditi su zaustavili kamione koristeći vatreno oružje, što znači da nema odgovarajuće reakcije vlade Ukrajine. Drugim riječima, ekstremisti su sada na vlasti i upravljaju vladom ili vlada nema uticaja na njihova djela. Kao odgovor na tu blokadu iz Ruskog ministarstva saobraćaja jučer objavljeno da prekidaju tranzit ukrajinskih kamiona preko Rusije. Zaustavljena su 152 kamiona. Ukrajinska vlada odmah nakon toga donijela sličnu odluku, ocjenjujući da je Moskva prekršila pravila Svjetske trgovinske organizacije. Navodi da će zabranu ulaska ruskim kamionima ukinuti kada moskovske vlasti odluče pustiti ukrajinska teretna vozila preko svoje granice. To nije dobro. Jednostavno nije dobro. Čak i ako neko želi da uloži protest, ovo nije način da se to radi. Jedem svoju platu jer mi je dnevnica potrošena. Neću donijeti platu kući na vrijeme. Možda neću donijeti platu uopšte. Trgovinski i ekonomski rat Moskve i Kijeva prouzrokova je drastičan pad trgovinske razmjene, dok na istoku Ukrajine traju sukob ukrajinskih vlasti i proruskih pobunjenika, u kojem je poginulo više od 9000 osoba. Dvije zemlje nametnule su jedna drugoj niz sankcija na uvoz hrane, te ukinule međusobne direktne aviolinije. Srbijanska pjevačica Marija Šerifović doputovala je u Sarajevo kako bi pružila podršku Dalal Midhat Talakić i Fuadu Backoviću Dinu, koji će predstavljati Bosnu i Hercegovinu na Eurosongu. Pobjednica Eurosonga 2007. godine u Finskoj, Marija Šerifović, doputovala je u Sarajevo na predstavljanje pjesme koja će braniti boje zastave Bosne i Hercegovine na 61. Eurosongu, a koju će izvoditi Dalal Midhat Talakić i Fuad Backović Din. Na sceni će im se pridružiti i Jana Rucner sa violončelom, a autor pjesme je Almir Ajanović.
Takmičenje će trajati 3 večeri, a počinje 10. maja. Prvenstveno smo došli da naravno podržim svoje prijatelje, a i da krenem u jednu lepu medijsku kampanju koja predstoji pred koncertom. Marijin prvi veliki solistički koncert u Sarajevu biće održan u Zetri 18. marta. Naravno da će biti gostiju, naravno da će biti još nekih iznenađenja, ali što se mene lično tiče, ja sam nekako navikla, u stvari ne nisam navikla, nego mi je potpuno jasno i uspela sam da se uverim da ljudska duša na jedan vrlo specifičan način reaguje na moj vokal. Inače, Bosna i Hercegovina se vraća na Eurosong ove godine, nakon pauze od 2012. godine, kada je našu zemlju predstavljala Maja Sar sa pjesmom Korake ti znam. Prognoza vremena pred kraj dnevnika. Sutra će u našoj zemlji biti pretežno oblačno sa kišom u jutarnjim satima i tokom prije podneva. Poslije podne i u večernjim satima kiša je moguća u krajini, zapadnim i jugozapadnim dijelovima Bosne. U ostatku zemlje prestanak padavina i djelimično razvedravanje na istoku Bosne i u Hercegovini. Vjetar u Bosni slab do umjeren istočni i sjeveroistočni, a u Hercegovini umjeren do jak jugoistočni. Jutarna temperatura od 3 do 8, najviša dnevna od 5 do 11, na jugu naše zemlje i do 17 stepeni. U Sarajevu pretežno oblačno, sa kišom uglavnom u prvom dijelu dana. Jutarnja temperatura oko 7, najviša dnevna oko 10 stepeni. Meteorolozi za utorak i srijedu u većem dijelu naše zemlje najavljuju umjereno do pretežno oblačno vrijeme sa kišom ponegdje i sa sunčanim intervalima. U četvrtak nas očekuje pretežno oblačno sa kišom. Poslije podne prestanak padavina u krajini. Temperatura će dostizati 17 stepeni. Biometeorološka prognoza za sutra će biti nepovoljna. Kod osjetljivih osoba će se pojačati tegobe vezane uz njihove bolesti. Poželjno je ne pretjerivati sa aktivnostima. Opšta slika će biti lošija u Hercegovini i na zapadu zemlje. Gledali ste vremensku prognozu. Želimo vam ugodan ostatak večeri uz program Federalne televizije. Gledali ste treći dnevnik. Hvala na pažnji. Doviđenja.